Tema današnjeg videoklipa je u stvari pitanje koje novo srpsko naoružanje bi se moglo prodati Egiptu nakon njegove prezentacije predsjedniku Egipta Fatahu el-Sisiju. Po penzionisanom generalu Mitru Kovaču, Srbija u Egipat, ali i u druge države, pored modernizovanog tenka M84, ponosa srpske i jugoslovenske vojne industrije, može da izvozi i raketne sisteme, municiju i oklopna vozila. Takođe sa prijateljskim zemljama u obzir dolazi kooperacija u proizvodnji naoružanja. Predsjednik Srbije je prošlog petka upoznao predsjednika Egipta el-Sisija sa najmodernijim naoružanjem koje proizvodi odbrambena industrija Srbije, među kojima je modernizovana verzija tenka M84. Kako ističe general Kovač, Srbija s Egiptom, ali i sa drugim prijateljskim državama, može da sarađuje ne samo kao prodavac naoružanja, već i u pogledu drugih sadržaja vojno-tehničke saradnje. O zajedničkim ulaganjima u vojnu industriju govorio je egipatski predsjednik. Kako general navodi, brojne su mogućnosti saradnje Srbije i Egipta, počev od zajedničkih ulaganja i izgradnje fabrika različite vrste, gde mi imamo iskustvene i kreativne sposobnosti, konstrukcione rešenja, ali nemamo dovoljno sredstava da pokrenemo neke projekte. To se prvenstveno odnosi na višecevne lansere raketa i proizvodnju raketa za njih, različitog dometa, kao što je izgradnja i proizvodnja raketa zemlja-zemlja. Uz ovu vrstu saradnje Srbija bi mogla da izvozi i sve vrste municije, pri čemu Egiptu može da se prodaje i deo znanja za proizvodnju određenih vrsta municije. Kako smatra Kovač, taj pristup zajedničkog vlasništva nad proizvodnjom određenih municijskih efektiva sa prijateljskom zemljom veoma je bitan za vitalnost odbrambenih sposobnosti zemlje u posebnim uslovima, jer imate nekog na koga možete da se oslonite, da može da otvorite municiju i ono što zajednički proizvodite. Prema Kovačevim rečima, dobar deo zajedničkih projekata može da se odnosi i na proizvodnju različitih vrsta oklopnih vozila, od komandnih do većih kao što je Lazer 3, koji je po taktičko-tehničkim karakteristikama dobar i može se porediti sa sličnim vozilima u svetu. Kovač takođe ističe i različite vrste ubojnih sredstava i u domenu vazduhoplovstva, a može se govoriti kako o zajedničkoj proizvodnji, tako i o prodaji aviona Lasta za početnu obuku pilota. Penzionisani general se posebno osvrnuo na tank M84 i njegovu modernizovanu verziju, koji je, kako je rekao, ponos jugoslovenske i srpske vojne industrije. Tank M84 je bio prvi tank koji je Jugoslavija proizvela samostalno. Zbog nedostatka iskustva u projektovanju i proizvodnji odlučeno je da prvi jugoslovenski tank bude proizveden na osnovu licence sovjetskog tanka T-72, u to vreme jednog od najboljih tenkova na svetu. Serijska proizvodnja tanka M84 počela je u SFRJ 1984. godine. General u penziji je dodao i to da je u proizvodnji ovog tenka učestvovalo mnogo firmi iz cijele bivše Jugoslavije. Sklapanje u fabrici Đuro Đaković u Slavonskom Brodu, ali i osnovu konstrukcije i proizvodnje radio i Vojno-tehnički institut iz Žarkova. Kooperanti su bile mnoge firme iz cijele Jugoslavije iz domena metalurgije, elektronske industrije, softvera i optike. Nakon raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije, Vojska Jugoslavije, a kasnije Vojska Srbije, zadržale su tank M84
kao osnovni borbeni tank u svom naoružanju, a njegova modernizacija vršena je nekoliko puta. Posebno istakao da je poslednja modernizacija bila i najjača, jer je obuhvatala modernizaciju većinu podsistema tenka, pre svega mehaniku, a poboljšan je i pogon sa snažnijim motorom, što mu obezbeđuje veće manevarske sposobnosti, zadržan je isti kalibar topa od 125 mm, ali i unapređen municijski sektor u smislu kvaliteta municijskih efektiva. Urađen je potpuno novi sistem za upravljanje vatrom, kao i elementi komandno-informacijonog sistema i sistema veze. Kako je dodao, takođe mu je poboljšana aktivno-reaktivna zaštita uz pomoć ploča koje se stavljaju na kupolu i na telo tenka. I danas je tank M84 jedan od najboljih glavnih borbenih tenkova u regionu. Tank M84 se pokazao kao veoma efikasan u pustinskim uslovima i bio je deo naoružanja kuvajtske vojske koja je učestvovala u Prvom zalivskom ratu. Prema Kovačevim rečima, tada su mnogi strani tenkovi sličnih taktičko-tehničkih karakteristika zaribali, odnosno motori nisu mogli da se pokrenu zbog pustinske prašine, dok se tank M84 pokazao kao vitalan i izdržljiv. Jugoslovenski glavni borbeni tenkovi M84 se i danas nalaze u sastavu kuvajtskih oklopnih snaga. A koje je po vama najverovatnije naoružanje ili municija koja može da se proda Egiptu?